Naslov izložbe je strip internet našeg doba, a predstavljen je strip Majstori baluna, koji se prvotno trebao zvati Povijest Hajduka u stripu, već tim nisam se dogovorio s klubom, već sam nakon toga, nakon 3 godine rada, krenuo u samostalnu produkciju. O stripu na internetu mislim to da je jednostavno danas digitalno doba. Stripovi se više skoro ne crtaju na papiru. Ja sam od jedan od posljednjih, ajmo reći, nazove boema, koji crtaju ručno na papiru, dok većina ljudi danas crta na ovakvom Cintiq grafičkom tabletu. U moje doba kad sam ja odrastao, znači sredinom 70-ih i 80-ih godina, strip je bio nešto poput interneta, bio je čitljiv, bio je svima dostupan, bilo ga je dosta, čak je dosta literature književne završilo u stripu, pa se strip jako puno čitao i u boji i crno-bijeli. Jedan od najpopularnijih stripova bio je Alan Ford, ali tu su još bila zlatna serija, Politiki zabavnik, Strip Art, U-Strip, Vidici i tako mnogobrojni strip uraci onošnjeg doba. I tako je strip postao popularan poput današnjeg interneta. Utemeljitelji zadarskog stripa sredinom 60-ih i na 70. godine su svakako Živko Nimac, Mojmir Mihatov, prije svega Mojmir Mihatov, kasnije Tomislav Grbin, onda sam došao ja i gospodin Boris Mustač. Mi smo kreirali jednu solidnu bazu čije su temelje kasnije 90-ih prešle u Društvo prijatelja stripa, koje je osnovano 96. godine, ja sam bio predsjednik, a Boris Mustač do predsjednik, i djelovali smo do 2000. godine. Današnji strip u popularnoj kulturi prije svega je i kritika društvu, i strip je isto dio novinarstva, pa tako recimo su na primjer Nik Titanik ili Otto Reisinger ili najveća imena hrvatskog stripa Bore Vidoviković Bordo i ostali, oni su članovi Hrvatskog novinarskog društva. Imamo Hrvatsko društvo karikaturista, imamo čak i Zagrebačko društvo stripa. A ono što je najbitnije spomenuti tu je da je ovaj moj strip o Hajduku jedinstven po tome što je nogometni strip, što je sportski strip. Moje najveće dostignuće od 44 stranice stripa, nikad nisam radio duži strip od 12 stranica, ovaj ima 44. I po tome što je nakon Nipera i nakon novog Centarfora to treći nogometni strip u Hrvatskoj. Strip o Hajduku je namijenjen najmlađoj populaciji, znači od 10 do 15 godina, ali i starijima. Napravio sam ga u tijeku 3 godine. Koncipiran je u 4 pravca, znači prvi je splitsko davanje imena klubu. Nakon toga praška odluka o kreiranju kluba. Zatim zadarska registracija u Zadru 13. veljače 1911. i sarajevski atentat nakon kojega splitski klub Hajduk završava svoje djelovanje do Prvog svjetskog rata. Za mene Hajduk znači tradicija, sport, klub, umjetnost i u moje doba, znači u djetinjstvo moje i mladost, bilo je nezamislivo da neko ne čita stripove i ne ide na utakmicu Hajduka. Kad ja radim strip, prvo nastane ideja o samom stripu u glavi, nakon toga nastaje skica i nakon skice radim raspored kadrova. Sve to radim u olovci, a nakon toga slijedi obrada u tušu. Moj najdraži strip je Rip Kirby kojeg crtao Alex Raymond, iz razloga što je fenomenalno crtački izražen i zato što je imao jednu finu notu produhovljenosti i humora. Moj najdraži strip koji sam ja napravio je Sanjarenje, a to je strip od jedne stranice koji je bio izložen na Vinkovačkom salonu stripa 88. godine, a radi se o jednoj djevojci koja sanjari na plaži.
poruka svim ljubiteljima stripa. Čitajte stripove, volite stripove, ljubite se, grlite se, volite se, stvarajte, kreirajte nešto novo. Ovo je pandemija bila poticaj da se zapravo napravimo introspekciju i da vidimo koliko smo mi jaki u sebi i koliko ljubav imamo prema društvu i prema ostalim ljudima, koliko imamo empatiju i srca za život.